Mantriscio. Gradire. Gradire što? Gradire što je drži govor i šeliš po cijel dan. Ti misliš da je meni lako? Ti misliš da je meni lako? Ne je glavno. Probaj pa da vidiš što treba. A ti to ne cijeli. Samo tu se diviš. A što ti misli, ja da ne budu? Da ti vam opodikne me. Ja da te podikne, na? Nije se te doveo u kuću da držiš doma. Podikni me, čuješi! Ja ne mogu sam da mi te zva. No što li si ne učuš da me svako dođive? Nema da ga pominješ. Da mi je u stolicu neka je stabilna. Ajde, ne mogu mi se. Ajde, ajde. Hola. Gdje žuriš? Gdje žuriš? Hola. Neka to traje. Sam ne mogu. Ajde! Čekaj, ajde ti diži, a ja ću te kuražiti.